bude višestruko korisno u 16 tercu. Bulatović, šut, velika prilika, 1-0. Ugurale su taj tu loptu u gol naše igračice. Crna Gora vodi 1-0. Evo sada Slađana Bulatović, kapitenka, kapitenski smiruje. Organizuje novi napad, a evo nove lopte. Duge Marije Šaranović, šansa za Crnu Goru, velika prilika, 2-0. 2-0, Jelena Vujadinović. Bez obzira na rezultat, sjajno sada prolazi Milica Radunović. Ima li penala? Ima! 3 gola za 14 minuta, pa mislim da ni najveći optimisti nisu mislili da će se to dogoditi. Upravo tako, 3-0, Bulatović, nije se ni bacila Lekoska. Svetlana Bečić, Enida Bošnjak, Ivana Boričić. Samo da ispratimo ovu situaciju. Penal za Makedoniju. Pala je tamo Elma Šemsovik. Ako ovim tempom nastave obje selekcije, koji nas rezultat očekuje, ko zna. Da vidimo. Andonova i brani penal Ines Obradović. Fenomenalno ovo skinula sada. Ali ovo što su ove djevojke pokazale do sada u prvom poluvremenu služi kao kristalni primjer svim fudbalskim selekcijama naše zemlje. Fenomenalno sada loptu u prostor Bulatović, uspjela je Bulatović, 4-0! Ali kakva je to bila lopta Jelene Vujadinović u prostor. Pored lopte ponovo Slađana Bulatović, sada se svašta može očekivati, pogodila je već jednom prečku i slobodnjaka. Bulatović, velika šansa za Crnu Goru, gol! Drugi pogodak na utakmici, Armise Kukš konačno, ali završila bi ova lopta u mreži da je nije dirala.